يلا يا عبيد اطلع يلا. يلا يا مسلم قوم في الجنة حورية، يلا يا مسلم قوم في الجنة حورية، يلا يا مسلم قوم في الجنة حورية. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى إنك صلوات سلام محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem na pravom putu do sunnjeg dana. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu, sura Nisa, u 82. ajetu: "Efe la yetadabbarun al-Qur'an?" Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هذا قران je od nekog drugog mimo Allaha, u Kur'anu bi našli puno kontradiktornosti. U ovom ajetu ono što je danas bitno danas za naše večerašnje predavanje je da Allah poziva ljude da razmišljaju Kur'an. Kaže: "Efela yetadabbarun al-Qur'an?" Zašto ljudi ne razmišljaju o Kur'anu? I svaki vjernik je dužan da provodi svoje vrijeme u razmišljanju o Kur'anu. To je ono što mi nemamo naviku da radimo. Nemamo naviku da izučavamo Allahovu knjigu, da se liječimo Allahovom knjigom. A Allah nam govori u Kur'anu da je Kur'an lijek za nas. Da je Kur'an lijek za nas. I kaže u suri Yunus: "Ja ejuhan nasu, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين." O ljudi, došla vam je pouka od vašeg gospodara i lijek za ono što se nalazi u prsima, i uputa i milost za vjernike. U ovom ajetu nam Allah govori da je Kur'an lijek za bolesti koje čovjek ima u svom srcu. Može li srce biti bolesno? Kaže Allah kada opisuje munafike u suri Bekare u 10. ajetu: "Fi qulubihim marad." To smo svi proštavljeno. Čitamo često pođemo kod tog ajeta ovako ne obazirući se. Allah kada je "Fi qulubihim marad." U njihovim srcima je bolest. Kaže: "Fazadahum Allahu marada." Pa im je Allah povećao bolest. Što znači da srce može biti bolestno. I kažu učenjaci da imamo dvije vrste bolesti. Bolest srca i bolest tijela. Bolest srca i bolest tijela. Koja je bolest opasnija? Ona koju je Kur'an liječio i kojoj je Kur'an posvijetio većinu svog teksta. To jest Allah subhanahu wa ta'ala je kroz Kur'an više govorio o bolesti srca nego o bolesti tijela. Iako sam šarijat i Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kroz svoje hadise, Allah kroz Kur'an i Kerim, su nam davali lijekove za telesne bolesti. Navest smo neke primjere vezane za to. Ali sigurno da je Kur'an na prvom mjestu lijek za bolesti srca. Koji je u ovom ajetu kada Allah govori munaficima? Znači da je Kur'an lijek za bolest munafikluka. Nifak je da čovjek riječima govori da je musliman, da riječima govori djelima to radi, a u srcu ne vjeruje muslima. To je munafik čovjek. Također, Kur'an je lijek za bolesti poput zavisti,
poput mržnje. Kur'an je lijek za takve bolesti. Za brigu, za probleme, za sve danas ove psihičke bolesti koje se nalaze u društvu, ne može od njih biti bolesna osoba koja se druži sa Kur'anom Kerimom. To je nemoguće. Zato nam Allah u Kur'anu Kerimu na više mjesta govori u Kur'anu Kerimu da je lijek. Koristi Allah riječ šifa. U prevodu se riječ šifa navodi kao lijek. A lijek se na arapskom kaže eddewa. Dok riječ šifa u pravilnom prevodu znači ozdravljenje. Imate lijek koji kada uzmete, možda ne ozdraviš. A ovo je ozdravljenje. Kada Allah kaže za Kur'an i Kerim da je ozdravljenje za bolesna insana, za njegovo bolesno srce. Ne samo lijek koji ćeš ti uzeti kao što nam danas ljekari dadnu lijek, pa ne djeluje. Allah kaže fihi šifa. U Kur'anu se nalazi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, lijek. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ للمؤمنين. Kaže, mi objavljujemo u Kur'anu ozdravljenje i milost vjernicima. Ono što je za nas bitno, da znamo uzroke bolesti. Kada uspostaviš dijagnozu od čega si bolestan, bitno je da znaš uzrok bolesti. Jer ako ne budeš znao uzrok, ne budeš ga sačuvao, bolest se ponovo da se vrati. Mora da znaš uzrok zašto si obolio. I da ukloniš uzrok bolesti iz svog tijela ili svog srca, da se ta bolest ne bi ponovo tebi vratila. Kažu učenjaci, srce može oboljeti od dvije stvari. A uzrok im je jedan. Srce može oboljeti od dvije stvari, a uzrok im je jedan. Kaže, može oboljeti od strasti. Srce može oboljeti od strasti. I može oboljeti od šubuhata. Smutni koje ti šetan dobaci i koji poljuljaju tvoj iman. Ne znaš je li ovo istina čemu se nalaziš. Je li to vrijedno toga? Pođeš da sumnjaš. Ubaci ti šetan svoju sumnju i ti se izgubiš. Lijek za bolesti strasti, za bolesti smutni je znanje. Samo znanje. Sve drugo mimo znanja čovjeka ne može spasiti. I mi smo bili svjedoci, draga moja braćo, ljudi koji smo poznavali od rata, koji su bili muslimani, klanjao čovjek 5 vakata namaza i napustio vjeru. Razlog, kada je došao na iskušenja strasti ili šubuhata, smutni, nije imao znanja da se zaštiti. I onda je pao. Puno naše braće ili puno ljudi u vjeru uđe zanosom. Ne znam je. Zanosom. I sagradi sebi svoj život kao jednu kulu od karata. I kad mu dođe jedna sumnja mala, jedan mali vjetrić, sve mu obori. Nije to sagradio na temeljima znanja. Znamo žena koje su nosile hijab, pa sada ga ne nosi. Znamo ljudi koji su klanjali pa ne klanjaju, tako dalje. Šta je razlog? Razlog tomu je neznanje. I ništa više. I osoba koja nema šarijatskog znanja, teško može da sačuva svoj vjer. Sufjan ibn Ujejne, poznati učenjak muslimana, kaže u jednoj svojoj izreci, kaže, men fesede min ubadina fe fihi šebehun minen nesara. Ko se pokvari od naših zahida, ljudi koji robuju Allahu, vjernika znači, koji robuju Allahu, ko se od njih pokvari, napusti ibadet, kaže on, u njemu ima sličnosti kršćana. Kako su kršćani zalutali? Zašto mi svaki dan učimo Fatihu? I zašto je ti 7 ajeta toliko bitno? Zašto Allah kaže poslaniku, šalje mu meleka i kaže mu, podarit će ti Allah suru, nikome prije tebe nije dao sličnu njoj. Fatiha. Odlika poslanika, alejhis salam, je Fatiha.
počastio je Allah subhanahu wa ta'ala poslanika sallallahu alejhi ve sellem Fatihom, surom koju mi olako shvatamo. I mislimo da znamo pouke i poruke Fatihe. Zašto na kraju Fatihe stalno učimo gajdil magdubi alejhim uradbali? Šta je razlog? Kada kažemo Allahu ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Svaki dan Allah od tebe traži da minimalno 17 puta tražiš da te uputi na pravi put. Zašto? Kaže, jer put koji vodi Allahu jedan. I u ajetu Allah koristi jedninu. Kaže, uputi nas na pravi put. Nema puteva. Kaže u suri An-Nisa, وَأَنَّ هَذَا سِرَاطِي فَتَّبِعُوهُ. Kaže, i ovo je moj put, jednina. Pa ga slijedite, kaže. وَلَا تَتَّبِعُوا سُبُلُ. I nemojte slijediti puteve. Jer putevi koji vode od Allaha, ima ih puno. Ali put koji vode od Allaha, samo jedan. I na tom putu treba moliti Allaha da ostaneš. Kao što kaže poslanik, ali je sada svakom poznan hadis kad nacitao crtu, pa rekao, ovo je Allahov put. Pa nastao crte sa strane ovako. I rekao, sahabman, na svako malo ima skretnica. Na kojoj stoji šetan i poziva u nju. I ti ne osjećaš da skrenu. Kao mi sad kad smo dolazili iz Zenice, magla, možeš skrenuti, ne vidiš skrenu. Skreneš, ne znana nemaš. Nemaš senzora, ne vidiš ništa. Ti ideš u mraku bez svjetala. Jer nemaš znanja. A znanje je svjetlo. I želiš da stigneš u mraku bez svjetala, hajde na kraj puta. Teško. Treba moliti Allaha da ostaneš na tom putu. Šejh Albani kaže, bitno je da ideš na pravom putu. Bitno je da kročiš pravim putem. Nije bitno doći do cilja. Bitno je umrt na putu. Teško je doći do cilja da ne alko, da doješ kaj ja sam došao u džennet. Toga nema. Mi idemo, put je dalek. Moliti Allaha da na tom putu ostanemo. Da sa njega ne skrenemo. Zato je poslanik alejhi selam stalno učio jednu dovu koju možda mi svi znamo, ali malo učimo. A on je najviše tu dovu učio. Allahumma muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca. Muqallib al-qulub, koji prevrćeš srca. Kaže poslanik alejhi selam, ثبت قلبي على دينك, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Muhammed alejhi selam dovi ovu dovu. Kao dova Jusufa alejhi selam u Kur'anu, kada kaže poslanik, Rabbi tawaffani musliman. Gospodar moj, usmrti me kao muslimana. Daj da umrem na tom putu. Ovo je haj na kojem se nalazi. Želim na tom putu preseliti. Mi često izlažemo svoj iman iskušenjima. Kao da ga ne cijenimo. Kao da je bezvrijedan. I vidjet ćete poslije u drugom dijelu predavanja da i strastima i šubuhatima sami prilazimo puno slučajeva. Mi ih ganjamo. Misleći da naš iman toliko jak da se možemo od toga zaštititi. A ne zna čovjek da može pasti na jednom malom iskušenju. Malom iskušenju kojem se može dogoditi i da zaluta sa pravog puta. Znači, molite Allaha da ostaneš na tom putu. Ako je poslanik ali je sedam svaki dan molio Allaha da ostane i da mu učvrsti srce na pravom putu, šta treba mi da radim? Kako možeš imati osjećaj da si siguran? Kada najbolji čovjek nima ta osjećaj. Mi često, pojedinci kod nas, virimo karte iz dženeta. Čekiro. Virimo. Ne može zamisliti sebe da može, da kažem, prolupati. Ne može zamisliti. Ja, nema šanse. Nema šanse. Allah se smilovao, bilo je ljudi koji su vidjeli poslanika, ali i sada pas prolupa. Napustio islam, ma vidio poslanika, ali i sada. Koja je to čast? Da živiš doba zadnjeg poslanika i budeš kod njega i on te uči i ti napustiš islam. Postaneš murtel, otpadnik od vjeri. Kako možeš biti siguran? Kažu učenjaci,
kada čovjek, kada šetan želi da zavede čovjeka, prvo ga pokuša u haram uvesti. Kad ne može u haram, onda u mekru. Bavi se mekruhima. Ne može u mekru što više bezvrijednih stvari da radi. Što zovemo mi muba. I ga lopte stalno. Zdravo je to, lijepo. Ne 5-6 sati na dan. Stalno se bavi tim, samo sportom. Gleda televiziju stalno. Šta gleda sport? Da. Ništa više ne radi. Znači ne gleda neke velike harame televizije, samo gleda sport. Iskušao ga Allah tim da ne može odoliti kada je utakmica da ne gleda. Mora je pogledati. Kada ne može u haram, ne može u mekru, ne može u muba, i onda ovo, taj ili insan, neće haram, neće mekru, neće muba, samo mu stehab radi i farz, onda mu šetan piđe s druge strane. Kaže, nema ko ti niko čovječ. Ti si najbolji u travniku. Niko ti rava nije. Vidiš te koja je tam prolupo, vidi ona je tamo skratio brado, ona žena skila, jer ti ide gradom, oholo, zadivljen svojim imanom. Osjeća lažnu sigurnost. I onda on počne slabo da radi. Jer insan koji za sebe smatra da je stigao do cilja, više ne radi. Ne radi. Muhammed alejhi selam svoje ashabe nikada nije odgajao na tu sigurnost. Šta više, pojedincima je govorio da su dženetlije, a on još više radi. Pojedincima ashaba, poslanik alejhi selam kaže, Ebu Bekr fil dženne, Ebu Bekr fil dženne, Omeru fil dženne, Osmanu fil dženne, Alijun fil dženne, Sa'idun fil dženne. Navodite da poslanik sam ashabe koji su u džennetu. I ste nikad čuli da su ti ashabi prestali da rade? Neki preselip kao šehid na, u bitkama. Od tih ashaba koji su navedeni kao stanovnici dženeta. Da ti dođe Muhammed a.s. i kaže ti si dženetlija. Što će ja u džihadu, ja sam u dženetu ušao. Ja sam džene zaslužio, neki ide u džihad ko nije u dženetu ušao. Takvi ima puno, ovakvi ako znam malo. Ali nije prenešeno da su ti ashabi umanjili to djelo. Šta više, poslanik alejhi selam je preselio, a Hudejfe ibn Jeman je imao tajnu kod sebe. Ko su munafici u Medini? Pa i da Omer radijallahu anhu ga zovne, kad jesam ja među njima. Sam ja munafik. A zna da je poslanik alejhi selam rekao da je dženetlija. Ali mi se osjećamo sigurnije od Omera. I zbog toga vidi da ljudi ne rade ništa. Ne rade ništa. Niti uči svoju vjeru, niti pomaže svoju vjeru novčano ako može. Nema zalaganja. Ako nema para, neće da potjegne svojim tijelom. Da ga zovneš u neku hajrli akciju ili bilo što slabo. Osjeća se sigurno jer gleda ljude oko sebe koji su daleko od Allaha. I sam sebe vara. Da je to dovoljno. Kaže Sufjan ibn Ujejne. U ovoj izreci koju smo citirali. Kada kaže men fesede min ubadina fe fihi šebehun min nesara. Ko se pokvari od naših pobožnjaka. Kaže on sliči kršćanima. Zašto kršćanima? Jer u Fatihi, kada je Allah kaže uputi nas, napravi put, a nemoj nas uputiti na put ove dvije skupine. Kršćana i židova. Što su kršćani radili? Da svaki dan mi Allahu molimo, Allahu dragi, nemoj da budemo kao kršćani. Allahu dragi, nemoj da budemo kao kršćani. Što su radili oni to? Koji je to zločin i grije prema Allahu da svaki dan mi molimo da ne budemo kao oni? Iako većina ljudi danas želi da bude kao oni. Ako ne mi, naše potomstvo. Voli se obući kao on. Voli imati frizuru kao on. Voli biti u trendu koji je on nametnuo. Čak poslanik alejhi selam kaže u hadisu, kaže letetebi'unne senene men kane qablekum. Slijedit ćete put, pravce, oni koji su bili prije vas. Hadhval kudhati bil kudhe. Korak po korak, da kaže. Kaže poslanik selam, fe idha dehalu džuhre dabbin, le dehaltu mene. Kaže, ako bi ušli oni u rupu guštara, mala rupica, koja je gušta ruđi. Kaže, i vi bi ušli u tu rupicu. Kaže, jedan učenjak, kaže, danas je velika gužba u tom rupicu. Kolone se ufatile.
kako, samo tamo ući u trupcu. Jer ušao tamo kršćanin i on ma misle da je to ono što mora on raditi. Muslimani su danas izgubili svoj identitet. Ponos! Stid ga što je vjernik. Ne ponosi se time. Žena je stid kada dođe u slašanu, joj ja pod hijabom, stid me u Hrvatsku otići, stid me otići u Sloveniju, stid me ja imam hijab, ja, stid te. Te bolest. Kaže Allah u suri Ali Imran, 139. majetu, wa entumul a'laune in kuntum mu'minin. A vi ste gorni, ako ste vjernici. Nema ponosa. Šta su kršćani radili? Kršćani su željeli hajr, draga moja braća. Pazite, kršćani nisu iz zle namjere za luta, nego iz dobre namjere za luta. I to mnogo ljudi ne zna. Oni nisu htjeli namjerno grije, nego su htjeli sevap i hajr, ali su pogriješili. Kako? Neznanje. Neznanje. Kaže Allah onima u suri Al-Hadid u 27. ajetu, kaže وَرَهْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا. Kako se zove ono što se one žene? Monaštvo. Ili celibat, celibat. Kaže, to monaštvo, kaže Allah. Kaže, to su oni izmislili. Kaže Allah, ma ke tebnaha alejhim, mi im to nismo propisali. Kaže, zašto su oni to izmislili? Kaže, ille btiga aridvanila. Kaže, želeći u jednom tefsira, ono ima Mketir, od dva tefsira, ona jedna od značenja, kaže, željeli su time Allahovo zadovoljstvo. Če odrekao se dunjaluka, neće se ni ženiti ako treba radi svog gospodara. A Allah to od njega nije tražio. On je iz te ljubavi prema dobru, prema ibadetu, prema hajru, odrekao se žena, odrekao se dunjaluka. Kaže Allah, وَرَهْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. I monaštvo, celibat koji su izmislili, oni novotariju, اِبْتَدَعُوهَا بِدَعَتْ. Oni su uveli kao novotariju sebi. Kaže Allah, maketebna halihim, mi im to nismo propisali. Ille btiga aridvani la, a željeli su time da steknu Allahovo zadovoljstvo. Kaže Allah, femara auha haqqari ajetiha, pa i to nisu kako treba ispunili. Sami se propisali, prvi grije, i drugi grije, nisu to uradi kako treba kad su to se propisali. Krši celibat. Žene se. Oni koji za sebe kažu da su monasi da se neće ženiti. Znači, kršćani su željeli hajr, ali su zalutali jer nisu imali znanja. Ono što je žalosno danas u omladini, u društvu, da ljudi bez znanja raspravljaju o meselama o kojima učenjaci nisu rekli svoje mišljenje dan danas. Ja sam jedne prilike imao raspravu, jednu malu, kratku raspravu, ja braću želim da dočaram koliko je znanje bitno. Da znaš da je i nožna i ručna košta znanje. Ako ne budeš to imao, nećeš moći stat. Ideš u provaliju, nema ti kočnica u autu. Da li osoba koja ne klanja je li musliman ili nije? Osoba koja ne klanja je li musliman ili nije? Potom pita, ali kaže da namaz u farz. A nikad ne klanja. Kaže namaz je farz, a ja ne klanja. Neće, nego ne klanja čovjek, ali kad namaz je farz. Je namaz farz? Jes farz. Ne ako džami ikad. Ne klanja džumu, ni bajdame ni ništa. Pojedinci koji su širili davu za vrijeme rata u BiH su ovako predstavljali tu meselu. To je, kaže, vrlo jasno. Ko ne klanja, taj čovjek je kafir i onaj navedeti mišljenja jednih učenjaka, njihovi dokaze. Kad se otvoriš knjige, vidiš da Hanefije, i Malikije, i Šafije, i pola Hanbelija kažu da nije kafir. Jedan dio Hanbelija i šef Sami Tejmije, Ibn Qayyim kažu da je kafir. To je veliko razilaženje među islamskim učenjacima. Veliko razilaženje među islamskim učenjacima. Nije to tako lagana mesela. Danas čovjek sjedi, on rekla, kafir. Allah se smilovao, imam Šafija, nije smio nekada da kaže kafir. Nije što je se bojao nekoga, nego što je smatrao da to je istina. I to imam Šafija. Imam Malik, to nije smio reći. Hoće ti kažem, možeš ti to reći, ali ako je to posljedica znanja, ne emocija. Kaj, kod mene je to vrlo jednostavno, čisto mi je ta mesela, kod mene je vrlo jasna. Kod tebe je jasna?
Pa kako možeš tako da kažeš kad ovim učenjacima nije bila jasna? Da je jasna, svi bi oni rekli. To je tako. Kafir. Ali nisu rekli. I zbog toga moraš znati da mesela nije lagana. I tako puno mesela u kojoj su se učenjaci razišli, dođeš u kojeg pojedinca koji ne zna ništa, u njega je sve jasno. Sve mesele mu, one su sve rečene, sam se presudio i sve odluči što je halal, što je haram. Dok čitav islamski ummet i njihovi učenjaci se razišli na dva jaka tabora, ovi kažu jeste, ovi kažu nije, i svako ima svoje dokaze, nisu to prohtjevi. Ali hoću da kažem koliko su ljudi danas daleko od znanja. Kad pitate učenjaka nešto tako, neće lagano reći da je to tako. Neće lagano, jer zna koliko je jako razilaženje i da ima učenjaka koji su veći od njega, rekli da to nije tako. Reći ovo je moje mišljenje, a ima mišljenja koje kaže da nije tako. Jer uvažava razilaženje. Kaže, غَيْدِ الْمَغْدُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَدْبَالِينَ Nemo nas uputi na put onih na koji se ti rasrdio, niti na put onih koji su zalutali, to su kršćani. Prvi na koji se Allah rasrde su židovi, a drugi su kršćani. Znači kršćani su iz ljubavi na dobru, izmislili sebi ibadete i udalili se od Allaha. Kaže dalje Sufjan ibn Ujajne, kaže وَمَنْ فَسَدَ مِنْ عُلَمَائِنَا فَفِيهِ شَبَهٌ مِنَ الْيَهُودِ A ko od naših učenjaka zaluta i prolupa i pokvari se, kaže, taj u sebi ima sličnosti židova. Šta židovi radi? Znali istinu i odbili. Znali istinu. Oni nisu stanovali na Arapskom polostru. Ali su pročitali u Tevratu da će se pojaviti poslanik na tom i tom mjestu, ima opis mjesta. I učine hidžu u Medinu. Čekali poslanika. I kada je došao prepoznali ga, tako da Allah kaže u 146. majtu sure Al-Baqare, الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ Oni kojima smo dali knjigu, znaju ga ako se znaju svoje sinove. Ovo je moj sin. A Allah kaže isto tako znaju da je ovo poslanik. Znači nimalo manji. Isto znaju da Muhammed je njihov poslanik. Ali nije bio židov. Bio Arap. I uzeo je nacionalizam. Koji je pokuđen u islamu. Zabranjen. U nacionalizmu nema nikakvog hajra. Nikakvog hajra. Samo možeš da se popišeš da si te nacionalnosti. I više ništa od toga nemaš. Nikakav to sevap nije. Mi danas imamo ljudi koji se ponose. Ja sam Bošnjak. Čim se ponosiš? Kako je fajde od toga ima? Jedino čim se može ponositi je islam. I ništa više. A po nacionalnosti si Bošnjak, to nije diskutabilno. Ali doći i naći te dvije stvari. I reći te dvije stvari su iste. Biti Bošnjak i biti musliman je isto, kaže. Važno. Nije tačno. Biti Bošnjak je samo sredstvo za ostvarivanje cilja da budeš bolji musliman. Da se olakše budeš musliman. I ništa više. Ovo je cilj da budeš musliman. Ovo je jedno malo sredstvo. Ništa više. To je džahilijet koji je poslanik sam zabranio. Jest da je Selman bio Perzijanac i da je Suhej bio Rimljanin, ali niko od njih nije tim ponosio ili tome pozivao. Hajde da uzimamo taj nacionalizam. Židovi su imali poslanike, zamislite, od Ibrahima a.s. To Muhammed a.s. Znači Ibrahima a.s. Jakub, Jusuf, Musa, Isa, svi poslanici, Davud, Sulejman, sve njihovi poslanici. Sve, redom. Iz njihove loze. Ibrahim a.s. imao dva sina. Ishaka, Ismaila starijega, Ishaka mlađega. Svi poslanici su bili do Isa alejhi salama Izraelčani. Ishak je loza Izraelčana. Ishak je dobio sina Jakuba koji se zove Izrael. Iz njegove loze su svi poslanici bili do Isa alejhi salama. Oni su čekali da sljedeći poslanik bude također od njih. Ali Allah samo jednog poslanika šalje iz loze Ismaila alejhi salama. Muhammed sallallahu alejhi vesellem. Kada je Allah okrenuo poslanstvo iz loze Ishaka u lozu Ismaila, oni kažu mi više ne vjerujemo u poslanika. A u sve prijatelji su vjerovali. Bila njihova raja. Zbog tog što je Allah okrenuo poslanstvo s plemena na pleme, oni su odbili poslanika alejhi selam. A znali su. Kao to holos, kad znaš istinu, odbiješ je. I to je problem znanja. Danas, kad znaš, a ne radiš. I još gori, kad znaš i radiš suprotno. Prije nismo znali. I nisi bio terećan ničim.
Neznanje je isprika, draga moja braća. Čovjek koji nije znao da mu je nešto propisano, taj insan, Allah će mu prostiti, osim one nužne stvari u vjeri, da mora klanjati, da mora postiti, da mora zekat, što nije znao da lijep postio po nekom četvrtku, pa nije postio. Nije znao. Allah će mu prostiti, što nije postio. Primjer radi. Ali kad saznaš da ne smiješ ovo, da ne smiješ ono, pa te lijepo, pa čitaš hadise, sve što više čitaš, sve si više odgovorni. I svaki taj hadis, i svaki taj ajet koji čuješ, za njega ćeš biti pitan. Naši preci ovdje su bili, većina njih, nisu bili šarijetski obrazovani. U teškoj su okolini živjeli. Nije komunizam bio lagan. Pa se vjera sa koljena na koljena prenosila. Što ti hoće, kaj, to je vjera. Nema čovjek gdje naučiti. Mogu je hoće pogriješiti da kaj što god hoće. To je vjera, ja ne znam što je vjera. Nemam gdje propriverim to. Teško su vremena bila. I oni imaju ispriku. Šta je naša isprika za nas? Kad vrlo lagano možeš sam preko interneta ili preko knjiga koje imaš u kući koji su sjedili pred tebe. Kad doješ ovako neko posjetiš pa vidiš kako lijepo biblioteku ima za sebe. Da je 10% pročito, to bio naš daj u tom gradu. 100 knjiga ima. Naš problem više nije da kupimo, nego da čitamo. I odmah što smo pročitali, zapamtimo nešto. I primjenimo to u životu. To je naš problem. Znači, neznanje je uzrok ove dvije bolesti. Bolest srca, znači ima ga dvije vrste, dva svoja znaka ima, strasti i šube, smutnje kojima čovjek biva iskušavan. Nije problem da čovjeku propane njegovo tijelo. Mi, draga moja braća, danas imamo dušu, imamo tijelo. Ali puno više pažnije posvećujemo tijelu. Pogotovo žene. Pogotovo žene. I puno više ulaže u ljepotu svog tijela nego u ljepotu i čistoću svoje duše. Pa će kupiti kremu za lijevi obraz, pa za desni obraz, pa za čelo, pa za ruke, pa za tijelo. Nema šta neće kupiti. Onu kremu za noć. Kada krema zna da je dan i noć. Krema za dan. Sve će nam se kupiti. Ali kad pogledaš u životu u vjeri, jel klanja 5 vakata namaza u BiH, danas ona je pobožnjakinja. Tako su naše žene danas. Vrlo malo pažnje posvećuju svom duhovnom usavršavanju. Slabo čitaju. Slabo uče. Bez obzira od koga. Da ne kaže neko, poziva nekome. Uči odakle hoćeš. Ali uči. Traži znanje. Čitaj knjige. Slabo. Danas, ako žena ima 15 minuta da posvijetla sebe, svom usavršavanju, to je ekstra. To je maša. Ne. A da može se organizovati vrijeme, primjer su serije. Kad žena dobi kaže, da nauči svaki dan pola stranice. Kad ću stići, kada je djeca i ručak i večera i ovo i ono, i ima toga. A kako su Leman se uklopio u taj gusti raspored sa sat vremena? A ne može se Kur'an uklopiti sa pola sata. A za Suleman se može naći sat vremena. Jedan dan, svaki dan. Svaki dan. Znači se možeš organizovati. Je tebe šetan zaveo u ovim haramima i mekruhima. Ti plivaš. Ti ne znaš da ima čista voda. Ona insan ko u Africi dole pije onu mutnu vodu. On ne zna da ima ovako lijepi izvor ako nas u Bosnu. On pije ono mutno, misli da je takva voda sva na svijetu. I tako naše sestre koje plivaju u tim mekruhima i haramima, on ne zna da ima nešto čišće. Nije to probala. I kad se nije okupala u čistoći Kur'ana, ili hadisa poslanika, ali i salam, ili nešto su tome. Ja govorim o činjenicama, draga braću. Ne govorim ja o nekakvim izmišljenim stvarima. O svom životu i o vašim životima. Tako je stanje danas kod nas, nažalost, osim onom kome se Allah smilovao. To su zici. Illa mar rahim Allah. Osim onom kome se Allah smilovao. Mi moramo poraditi na svojim porodicama. I na svojoj djeci, draga braću. Ta djeca sada sazrijevaju
prve generacije djece čiji su roditelji bili vjernici od djetinjstva. Kad se rodio, saznao za sebe, baba, mama, vjernici. Kakve smo produkte ponudili ovom društvu? Kakve smo vrijednosti u njih usadili? Hoće li oni biti sposobni da ponesu baklju islama ovdje? Zanima li to njih? To je pitanje. Zanima li to njih? Jer ima volje da bude predstavnik islama? Ili mu je zanimljivije da bude navijač, ili da bude igrač, ili da bude nešto drugo treći? Šta ti dijete voli? Šta si u njega usadio? Jer se voli družiti sa Kur'anom? Se voli družiti sa ljudima koji su hajirli? Mi danas često vidimo gdje su naše braće, frizure, ko horozovi. Nešto gore napravio sebi na glavi. Babo kada ga ide, ništa ne reaguje. Znači, van kontrole, van dometa. Nije u njega ništa usadio. Nije ga naučio da ne ponaša nevjernike. Nije ga naučio da bude ponosan čovjek. Ponosan muslima, da se ponosi svojom vjerom. Nego se zadovolja time što ode do džumu. I po koji namaz još ona klanja, kada obali on mene kakve ima. Dobro nam kakve ima, jeste. Saškaš neku godinu. Pa ćeš imati problem sa njim. Pa ćeš problem sa njim. Kada sazrije, jer ti ga nisi odgajao i posvjetio mu pažnju, ne zarastao. Već se mu teško lijeka ima. Mnogi od nas su, nažalost, posvjetili puno više vremena van kuće nego u kući. I svugdje je stigo. I popit kafu sa Suljom. I izaći sa Ahmedom. I otići posjetiti Muju. I svaki dan tako, ali nema vremena za svoju djecu. Nema vremena za svoju djecu. Nema vremena da uvjerenja koja on smatra ispravnim usadi u svoje dijete. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od ove dvije bolesti. Da budemo od onih koji će ići pravim putem, da obolimo od bolesti kršćana, niti od bolesti židova. Na kraju, draga moja braćo, moramo znati da mi živimo radi ahireta. Mi ne živimo na ovom svijetu da sačuvamo svoje tijelo od raznih bolesti. I koja je to obaveza naša. I treba da čovjek da se brine o svom zdravu. Ali, na prvom mjestu, glavni prioritet za nas mora biti onaj svijet. Kaže Allah u Kur'anu, وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Kaže Allah, kaže, ahiret, to je pravi život. Kaže, da su oni samo znali, ili da oni samo znaju. Na sudnjem danu, kada čovjek dođe, kaže, ja lejteni qaddemtu li hayati, da sam Bogdom se za život pripremio. I naziva ahiret životom, ne drugim, nego jedini. Ono što je prije ahireta nije bilo život. To je jedan berze kod koje čovjek prolazi. I mi moramo raditi za taj dan kad odeš s ovog svijeta. Šta si sa sobom pripremio? Tebe Allah neće pitati jesi li se uređivao, jesi se šminkao, jesi li koristio ove preparate. Nego čim umreš, dragi moji brate, tebi će djela biti najvažnija. Ja sam neki dan izgubio ahbaba u 31. godini života. Legao na večer, usto nije. Moj lični prijatelj. U Sarajevu čovjek legao bez ikakve bolesti. Žena ga na sabah budila nije ustao. 31 godina. Da oživi sada, da li bi se pripremio za taj dan? Ili bi gubio vrijeme? Da je znao da će priseliti? Nije znao. I onda Allah s onim što je pripremio. Može se to desiti nama. S čim ćemo mi otići s ovog svijeta? Naša vjera, kao što nudi lijek za ove duhovne bolesti, koje je Kur'an i Kerim, također naša vjera nije zanemarila ni ove bolesti tijela. Pa Allah govori u Kur'an i Kerimu i kaže da je med ozdravljenje. Šifa, ponovo kaže ozdravljenje. Kaže, jahruđu min butuniha šarabun muhtalifun alwanuhu fihi šifa. Kaže, u suri Nahl, kaže, iz njihovih utroba pčela izlazi
tekućina, med. Kaže, različiti boja. Kaže, u njemu je ozdravljenje. U njemu je ozdravljenje, kaže Allah. Poslanik alejhi selam kaže čorukut. Ili ona zrno čorukuta. Kaže, je lijek za svaku bolest. Hadis u Buhari Muslim. Čorukut je, kaže, lijek za svaku bolest, osim za smrt. To je Muhammed sam rekao. Znači, naša vjera nije zanemarila ni tu stranu. Da li Kur'an može da liječi ove bolesti tjelesne? Može. Hadis u Buhari, sad putuju i traže od jednog plema da je ugosti. I plema odbija. Neće da je ugosti. I oni sami spavaju, neugošćeni. Dolaze ovi ljudi iz plemena, kažu, razbolio se, kaže, poglava naše plemena. Ima liko od vas da zna učita. Kaže, niste nas ugostili. Ima učač, ali za stadovaca. Kaže, ako ga izliješ, je stadovac vaš. Jude ashab, čovjek, uveo ga škorpion. I leži, ne može da se pomakne. I ashab mu proći fatihu. Kada čovjek ustade, kaže, ko odvezan? Neko bi je svezan, kaže, skočio, kaže, na noge. Fatihu. Pitao ashaba, kaže, kako si znao kaj da je lijek? Nisam ja kaj znao. Proći fatihu. Poslanik sam ga pitao, kaže, kako si znao kaj da je lijek? Kad sam vratio, poslanik sam ispričao što se dogodilo, Muhammed sam ga pitao, kako si znao da je lijek? Fatiha. Znaš, imaš ovaj naših učača, ruke, samo određene ajte, kaže, liječi. A, samo određene, on to probao nešto tamo, sakupio neke knjigice i tako, samo ovo. Sav Kur'an od Fatihe do nas. Kur'an je lijek, nisu li određene ajte lijek. Ljudi varaju ljude, prodaju im neke ruke, prodaju neke kasete, prodaju nešto. Misli da se tako može zaštititi. Izaberemo neki ajeta, prvi koktel ajeta i kaže, evo ti. Sav Kur'an je lijek. Ovo je hadis Buhari, Fatiha lijek. Fatiha lijek. A ima ko da ne zna Fatihe. Proči smo djeti Fatihu kad legne spavati. Kao jedan antibiotik. Zaštiti ga. Sačuvaj ga. Dok on spava, ti mu proučiš. I da ne osjeti. Ali, daj da Kur'an uđe u naše živote. Ne samo da bude teoretski naš ponos, nego i u praksi u našim životima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala nas uputi, napravi put, da ozdravi naša srca, izleči nas od svih bolesti, duhovnih i tjelesnih. Subhanak Allah, alhamdulillah, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.